Hoćemo se igrati za leđivke? Može. Ili ćemo čitati opet priče? Čitati priče. Aha. A koju ćemo sad priču čitati? Ko mi zna još nekog poslanika? Ime nekog? Idris. Dobro. A ima li još jedan? Ima li još neko ko još zna? Salih. Bravo. Znaš li još? Ne. Da. Znaš, pa reci. Nuh. Vidiš, Muhammed. Isa. Aferin, pa vi znate, svi petice ste danas, svi ste petice dobili. A danas ću vam pročitati priču o Nuhu, alejhiselam. Eto, pa da počnemo. Dobro načulite uši. Broj djece Adema i Have se povećao, a od njih su se izrodila djeca i unuci. I oni su se raštrkali po svijetu i osnovali su gradove i države. Vrijeme je prolazilo i ljudi su zaboravili na svog tvorca, Allaha Đelešanuhu, koji im je podario na korišćenje cijeli svijet i sve na njemu. Počeli su da se klanjaju idolima koje su sami pravili. Napravili su svoja božanstva od zemlje i kamena. I kako su ljudi zaboravili Allaha Đelešanuhu, sve više je bilo zla i nepravde. Kako bi ljude pozvao na pravi put, Allah Đelešanuhu na zemlju posla poslanika. Ime mu je bilo Nuh, alejhiselam. Poslanik Nuh je prišao svom narodu i rekao: O ljudi, ove idole kojima se klanjate napravili ste sopstvenim rukama. Nećete imati nikakve koristi od kamena i drveta. O narode moj, treba da prihvatite i da budete sluge Allahu Đelešanuhu koji vas je stvorio, koji vas je učinio sretnim velikim dobročinstvom koje vam je pružio, koji vam je omogućio da na zemlji budete u sigurnosti, da sadite i ubirete plodove, da lovite i da preživite. On vas je stvorio. Svim srcem vjerujte u njega i njemu se klanjajte i nemojte mu pripisivati sudruga. Ovo vam govorim kako biste upoznali Allaha, a ne zato što od svega toga imam neke koristi. Slušajte me i radite kako vam kažem. Dio onih koji su slušali Nuha rekoše: bez sumnje sve što kaže je istina. Ovi beživotni idoli koji ne dižu ni šake ni ruke ne mogu da budu stvoritelji. A drugi su se protivili. Ne. O našim bogovima ne smijete tako da pričate. Nikad ih nećemo napustiti. Ljudi čistog srca povjerovali su u riječi poslanika Nuha i poslušali su ga, napustili idole i naučili da se klanjaju Allahu Đelešanuhu. Oholi bogati i ugledni ljudi su se usprotivili Nuhu, alejhiselam. Ko si ti? Kako neko tako siromašan i običan može da nas savjetuje? Mi te ne slušamo. Nuh, alejhiselam, se ipak nije pokolebao. Nije mu bilo teško. Neprestano se trudio i pokušavao da svima približi ljepotu istine. Iznova je odlazio kod njih, savjetovao ih da napuste svoje idole. Dio onih kojima nije bilo pravo da primaju savjete obrati se poslaniku. Nuh, ti si poludio, šta pričaš? Ti si ranije bio pametna osoba. Ranije ovakve čudne stvari nismo mogli da čujemo od tebe. Prestani više da lupetaš. A Nuh, alejhiselam, im odgovori: i dalje mi je glava na mjestu. Gospodar me je poslao kao svog izaslanika kako bih vam pokazao pravi put. On želi da vjerujete u njega i da mu se klanjate, a vi ste njegov put napustili. Klanjate se kamenju i drveću. A jedan od njih mu reče: da li je to tvoj Bog nama za poslanika izabrao tako siromašnog čovjeka kao što si ti?
Nuh odgovori, u pravu si, ja sam siromašan, ali sam srcem vezan za Allaha. Gospodar voli one koji u njega svim srcem vjeruju i koji su za njega vezani. I ostavite se tih praznih riječi i poslušajte me, donio sam vam vijest od njega. Ako me saslušate i povjerujete mi, i on će vas zavoljeti i učiniti vas sretnim u vječnom svijetu. On vas je stvorio, on vas hrani. Kad dođe za to vrijeme, on će vas usmrtiti i na sudnjem danu će vas opet oživjeti. A neko reče, ako želiš da ti vjerujemo, otarasi se tih siromašnih ljudi. Znaš i sam da smo mi bogati i ugledni ljudi u ovom okruženju. Imućni smo i ne možemo biti zajedno s njima. A Nuh, alejhi selam, mu se usprotivi. Ti ljudi koje želiš da otjeram su moralni ljudi čistog srca. Allah voli one koji se lijepo ponašaju. Njega ne interesuju njihove stvari i neimaština, već njihova srca. Njih nikako ne mogu da otjeram. U tom slučaju se i ti gubi odavde, rekoše. Ako ne prihvataš naš prijedlog, nemoj pričati s nama. Nemamo vremena da te slušamo. Poslanik Nuh se nije obazirao na ove njihove riječi, već je, čim bi imao prilike, nastavljao da ih poziva na pravi put. I tako su prolazili dani i godine. Od Nuhovog naroda više je bilo onih koji ga nisu slušali. Jednog dana Nuh, alejhi selam, je ponovo svratio u jednu zajednicu kako bi ih savjetovao. Međutim, i poslije svega što je uradio, nije uspio da natjera ljude da ga saslušaju. Pa im reče, vi mene ne slušate jer sam siromašan. Vidim da me ne poštujete. U redu. Ali imajte poštovanje prema svom stvoritelju koji vas hrani. Ljudi koji su poricali Allahovo postojanje, kad bi ga vidjeli, mijenjali bi svoj put. I kad bi im se Nuh približio, oni bi sklanjali pogled i zapušili uši, onako zapušili kako ga ne bi slušali. I pored ovolikog inata njegovog naroda, Nuh ni jednog trenutka nije odustao od pozivanja u istinu. Nastavljao je da poziva svoj narod na pravi put. Jednog dana pričao im je o velikoj kazni i molio ih. Saslušajte me prije nego taj dan dođe. Slušajte Allahovo upozorenje. Ali narod mu se usprotivio. Sad si pretjerao. Da li ti to nama sad prijetiš? Pričaš o kazni? Hajde, gubi se, idi dones nam tu kaznu o kojoj si pričao. Gubi se. Dok je Nuh odlazio, za njim su s podsmijehom povikivali. Čekamo tvoju kaznu. Nuh, alejhi selam, tužan, obrati se Allahu dželešanuhu dovom. Gospodaru, neprestano sam pozivao narod da krene pravim putem, ali ljudi su se udaljili od mene. Kad god bi im dao savjete, kako bi im ti oprostio, oni su stavljali prste u uši, kako me ne bi slušali. Zaklanjali se iza odjeće i bježali od mene. Isticali su moje siromaštvo i tako sebe uzdizali, a ja sam ih pozivao na pravu istinu. Razgovarao sam sa njima pojedinačno i u grupi. Viđao sam ih otvoreno i krišom. Govorio sam im, molite se Gospodaru da vam oprosti. On je taj koji vas štiti i koji vam prašta. Rekao sam im, dajte da vam on podari imetak i djecu, da za vas stvori vinograde i bašće, da između njih stvori bujnu rijeku. Pa šta se to dešava da vi ne možete Allaha da prihvatite kao velikog? A on vas je stvorio. Zar ne vidite kako je Allah stvorio 7 nebesa? Zar ne vidite kako je postavio sunce na nebo? Kako je mjesecu dao svjetlost? Zar mislite da vas on neće oživjeti? Ali Gospodaru,
Oni su se pobunili protiv mene. Ljudima su rekli da nikako ne odustanu od svojih idola. Dosta njih su odvratili sa pravog puta i poveli ih putem zla. O, Gospodaru, plašim se da će dokle god su živi biti loš primjer. Ti ćeš donijeti najbolju odluku u vezi sa njima. Gospodaru, spasi mene, moju majku i oca, onoga koji u moju kuću ulazi sa vjerom, muškarce i žene koji vjeruju, uništi samo bezdušnike. I Allah dželešanuhu je uslišio poslanikovu molbu. Rekao mu je: nemoj da tuguješ i ne obaziri se na njihove riječi. Uskoro će izbiti velika oluja. Ti napravi jednu veliku lađu i čekaj moju zapovijed. Međutim, Nuh alejhiselam nije znao kako da napravi lađu. Allah dželešanuhu ga je i u tome poučio. Otišao je pravo u šumu, isjekao velika drva, istesao ih i tako je počeo praviti barku. Neki od onih što nisu vjerovali u Allaha dolazili su s vremena na vrijeme kod njega i podsmijevali mu se. Šta je bilo, Nuhu? Prestao si da budeš poslanik pa si sad stolar. Šta ćeš da radiš sa tom barkom? A Nuh alejhiselam bi im odgovarao: čekajte i vidjet ćete. A oni su mu se opet podsmijevali. On je stvarno poludio. Kad je Nuh završio svoju barku, iščekivao je Allahovu naredbu. I nije prošlo mnogo vremena, a naredba koju je čekao je došla. Allah je Nuhu savjetovao da u barku stavi po jedan par ptica, gmizavaca, insekata i četveronogih životinja, a zatim da pozove svoju porodicu i ljude koji mu vjeruju. I Nuh je otišao i od svake vrste životinja sakupio po jedan par. Donio je sve životinje, i konja, i kamilu, i ovcu, goveda, slona, žirafu, i ukrcao ih u barku. Za svaku životinju u barci je napravio po jednu odvojenu sobu ili pregradu ili kavez i smjestio ih je tu. Uzeo je koliko je mogao hrane i pića, voća i povrća, nije zaboravio ni sjemena žitarica i drugih biljaka. Zatim je pozvao majku i oca, a njegova žena, koja mu nije vjerovala, nije htjela da dođe. Nuh je pozvao i siromašne ljude koji se nisu odvajali od njega, koji su srce vjerovali da je on poslanik, da Allah postoji i da je on jedan. Nuh se posljednji ukrcao na barku. Dobro su zatvorili prozore na palubi barke i spremno čekali Allahovo određenje. Na zemlji je nastupila neobična tišina. Velika oluja se spremala. I nije prošlo mnogo, vjetar počeo da puše i bio je sve snažniji. Oblaci su počeli da se sakupljaju i počeo je da pada mrak. A oluja je bila sve jača. Sjevalo je, gromovi su udarali, s neba se spustila ogromna kiša i rastao je nivo vode na zemlji. Počela je katastrofa. I kako se voda podizala, gutala je drveće, kuće, ravnice, brda i sve što se nalazilo na zemlji. Voda je narasla i Nuhova barka je počela da plovi. Nevjernici su bježali lijevo, desno, peli su se na planine, pokušavali da se spasu. Svako je, brinući o sopstvenoj muci, trčao tamo amo, tamo amo, tamo amo. A Nuh alejhiselam je iz barke gledao šta se dešava. U jednom trenutku primijetio i svog sina koji nije želio da se ukrca na barku kako pokušava da se popne na brdo. Pa ga je pozvao: sine, dođi, popni se na barku, nemoj biti sa onima koji poriču Allaha. Međutim, sin mu je bježao i dovikivao: neću da dođem. Sakriću se u planinu, jedino me
Ona može spasiti poplave. A poplava je sve više rasla i progutala cijelu zemlju. Izbrisala je i uništila sve što se na njoj nalazilo. Tu više nije bilo ni jednog živog bića. Barka je, uprkos ljuljanju, stajala potpuno uspravno. Eto, jel dosta za danas? Da. A ćemo nastaviti sutra opet.